Congratulations, you too. Thank you. From the judges. Prvi put kod nas da se dešava ovakvo takmičenje, jeli, evropsko prvenstvo u IBF verziji, znači bodybuilding and fitness, radi se o takmičenju, znači koje pokazivaju ljudi šta su, mislim, jedan dio mišića određeni koji gledaju sudije i koji oni prepoznaju po izgledu tijela, da li su oni onaj odradili trening kako treba ili nisu. Tako da smo se mi odlučili, jeli, pošto je u zadnje vrijeme non stop se dešava to da ni jedan sport ne može da ima efikasnost bez bodybuildinga i fitnessa zajedno. Tako smo i mi odlučili malo da uvodimo u Bosnu i Hercegovinu sasvim nešto novije i da povezivamo sa svim tim sportovima. Ovako došlo preko 100 takmičara, međutim korona koja je u zadnji period nas prati i duže, poremetila je veliki broj takmičara, mnogi su čak i zaustavljeni na granicama zbog testova, zbog nekih papira koji nisu imali uz sebe, neki su odustali zadnji moment, neki nisu bili u mogućnosti da dođu zbog viza, uglavnom u većinu slučajeva korona je omela veliki broj takmičara koji nisu danas sa nama, nažalost. Ovdje se radi o evropskom prvenstvu, amaterskom i pro. Amateri nastupaju, kao što vidite, trenutno. Znači u tom prvom dijelu, u večernjem dijelu, nastupaju profesionalci, profesionalna liga. U amaterima imate kategorije od onih blažih gdje se traže neke, hajmo reći, samo naglašene konture mišića do malo strožih, pa onda nekih grubljih do bodybuildera. A profesionalci, to je posebna kategorija, odnosno pro liga, gdje izlaze muškarce i žene. Ja sam Ranko Đurđe, dolazim iz Srbije, iz Novog Sada, takmičio sam se u kategoriji Mr. Physique Small, pobedio sam svoje prvo mesto, zlatnu medalju, zadovoljan sam, sada čekam neku kao overall kategoriju gdje se svi najbolji takmičari nadmeću i to je to.